Poštovani gledaoci, dobroveče, ja sam Zana Džubur, u Dnevniku 3 gledajte. U Sarajevu uhapšeno više osoba, među njima i predsjednik Federalne komisije za vrijednosne papire. Hapšenja i u Unsko-sanskom kantonu zbog krijumčarenja migranata i kriminala. Još 59 preminulih i 1297 novozaraženih koronavirusom u našoj zemlji. Poljska i Mađarska postigle dogovor s Njemačkom o budžetu Evropske unije. Pripadnici SIPE po nalogu tužilaštva kantona Sarajevo u akciji Profit izvršili su pretrese na 35 lokacija. Više osoba je uhapšeno, među njima i predsjednik Komisije za vrijednosne papire Federacije BiH Hasan Ćelam i sarajevski biznismen Zijad Blekić, za koje se veže više afera u našoj zemlji, ali i Crnoj Gori. Terete ih za organizovani kriminal i pranje novca, od čega su ostvarili korist od 30 miliona maraka. Smiljka Jusufranić, Edin Dizdar i Zijat Blekić, vlasnik brokerske kuće Eurohouse, osumnjičene su da su bili na čelu organizovane kriminalne grupe u predmetu Profit. Među osumnjičenim su predsjednik Komisije za vrijednosne papire Federacije Bosne i Hercegovine Hasan Ćelam i Edin Muftić, bivši direktor FIMA banke. Istraga u ovom predmetu traje od 2010. a osim državljanina Bosne i Hercegovine, usmjerena je protiv nekoliko osoba iz Slovenije. Do poslijepodnevnih sati uhapšeno je 14 lica za koja se sumnja da su počinili krivična djela organizovani kriminal u vezi sa zloupotrebom službenog položaja, pranje novca, prevara u privrednom poslovanju i prevara. Novčana sredstva koja su privremeno oduzeta, odnosno otkrivena je privremeno oduzeta, 744.800 eura, 89.400 konvertibilnih maraka, 10.800 hrvatskih kuna te 13.720 hiljada dinara Republike Srbije. Privremeno su obustavili raspolaganje novčanim sredstvima u iznosu od 1.988.900 konvertibilnih maraka te 1.884.000 eura. Istraga se provodi u vezi sa sumljivim transakcijama, pranjem novca i izgradnjom stambeno-poslovnog objekta na Marin dvoru u Sarajevu slovenske NLB grupacije. Zemljište za gradnju od oko 16.000 kvadratnih metara kao posrednik je trebala kupiti kompanija Profin Invest. Iz tužilaštva kantona Sarajevo poručuju da osumnjičene terete da su kao članovi grupe iskorištavanjem svojih pozicija u više firmi potpisivali fiktivne ugovore. Ugovore o pozajmicama i cesiji, odnosno sumnjiče se da su manipulativnim radnjama na tržištu vrijednosnih papira i višemilijonskim transakcijama posredstvom FIMA banke ostvarili nezakonitu imovinsku korist u iznosu većem od 30 miliona maraka. SIPA je već u oktobru 2019. po naredbi kantonalnog suda u Sarajevu i tužilaštva kantona Sarajevo izvršila privremenu obustavu raspolaganja novčanim sredstvima u vlasništvu 11 fizičkih i jedne pravne osobe u ukupnom iznosu većem od 7 miliona konvertibilnih maraka. Danas privedena lica nalaze se na kriminalističkoj obradi u SIPI, nakon čega će se odlučiti u saglasnosti sa postupajućim tužiocem o eventualnom zahtjevu za određivanje pritvora. U akciji Lipa koja je provedena na području Bihaća, Velike Kladuše i Cazina uhapšeno je više od 20 osoba, među kojima i strani državljanin. Osumnjičene terete da su radi sticanja nezakonite imovinske koristi u velikim iznosima počinili krijumčarenje više stotina migranata kroz BiH i dalje prema Hrvatskoj. Na teret im se stavlja neovlašten promet oružja i vojne opreme kao i pranje novca. Akciju su proveli policijski službenici granične policije BiH u saradnji sa drugim policijskim i sigurnosnim agencijama, a po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Humanitarna kriza zbog trenutne migrantske situacije u Bosni i Hercegovini postaje stvarnost i to zbog neaktivnosti vlasti u Bosni i Hercegovini, upozoreno je iz delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Kako navode, trenutni vremenski uslovi ozbiljno ugrožavaju živote preko 2000 osoba koje spavaju vani i 1300 osoba smještenih u privremenom objektu Lipa koji je neprikladan za zimu jer vlasti nisu osigurale neophodne uslove. Apeluju na vlasti Bosne i Hercegovine da privremeno izmjeste izbjeglice i migrante iz Lipe u prihvatni centar Bira u Bihaću, koji finansira Evropska unija, a koji su, kako se navodi, kantonalne vlasti nezakonito ispraznile.
Javno će biti objavljena sva imena i prezimena svih umješanih u korupciju, a koji obavljaju javnu funkciju, poruka iz Ureda za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom kantona Sarajevo. Izvještaji pokazuju da sporo koračamo u rješavanju problema korupcije, a ona cvjeta na nivou cijele države. Od javnosti se pokušavaju sakriti brojna sumnjiva zapošljavanja, olako dobijene dozvole, kriju se podaci o imovini. Funkcioneri kriju jahte, stanove, poslovne prostore i zemljišta. Brojni funkcioneri nemaju imovinu upisanu na svoje ime, ali su njihovi najbliži pravi bogataši. Prema zakonu bi trebali drugačije, ali to ignorišu i manipulacijama tu dužnost izbjegavaju. Iz Ureda za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom kantona Sarajevo bombastično su najavili da će se obračunati sa onima koji se povezuju sa korupcijom, a obavljaju javnu funkciju. Javno će biti objavljena sva imena i prezimena svih umješanih u korupciju. Otpor je, kažu, prisutan, ali na njega su navikli i iz ureda podcrtali nove mjere. Uspostava funkcionalnog sistema kontrole javnih nabavki u kantonu Sarajevo. Sve javne nabavke će biti od početka do kraja postupka javnih nabavki transparentne. Ugovor radi koji su uspostavljeni na nezakonit način da to više ne bude praksa u kantonu Sarajevo. Od 200 provjerenih nosilaca javnih funkcija u kantonu Sarajevo, čak kod 128 nosilaca utvrđen je nesrazmjer između podataka koje su prijavili uredu i podataka do kojih je ured došao. Prema saznanjima, obračun sa onima koji se povezuju sa korupcijom potrajaće dugo, ali možda nam taj proces ubrza i nova pomoć. Američka ambasada sa zadovoljstvom najavljuje da će Uredu za borbu protiv korupcije osigurati specijalizovani analitički softver koji se koristi u takvim sistematskim naporima. U izvještaju ureda navodi se pregršt primjera zapošljavanja u javnom sektoru bez navođenja imena i odgovornih. Tako su utvrdili zapošljavanje u jednoj osnovnoj školi kandidata koji nije bio najbolje rangiran, a u drugoj instituciji zaposlili su 5 osoba i prije završetka konkursne procedure. Drugostepeni organ nije riješio prigovore nezadovoljnih. Prije godinu dana bili smo na istom mjestu. Imali smo izvještaj gospodina Pribea, javne debate i nalazi ovih izvještaja su pokazali da je malo ili nimalo urađeno. OSC je također imao svoj izvještaj o stanju borbe protiv korupcije koji je pokazao da ništa nije urađeno po određenim pitanjima, već da je zabilježeno i određeno nazadovanje. Kada sa kantona pređemo na državu, nivo korupcije se još multiplicira. Godinama smo svjedoci otkrivenih afera u kojima državne institucije sklapaju poslove netransparentno, kako se tenderi za javne nabavke štimaju za određene firme i ne biraju najbolje, već podobne, od kojih oni iz nadležnih institucija uzimaju procenat za odobreni posao. O štelama i zapošljavanju godinama se javno govori. Sve to ovo društvo, umjesto u 21. vijek, vraća unazad i uništava vjeru da se poštenim radom i znanjem može išta ostvariti. Šef delegacije Evropske unije u BiH Johan Zatler i američki ambasador u BiH Erik Nelson razgovarali su sa predsjednicima HDZ-a BiH i SDA Draganom Čovićem i Bakirom Izetbegovićem. Bilo je riječi o izmjenama izbornog zakona BiH, preporukama OSCE-a i grupe država za borbu protiv korupcije Vijeća Europe, te implementaciji presuda Ustavnog suda BiH i Evropskog suda za ljudska prava. O susretu je na svom Twitter profilu izvijestila američka ambasada. Navode kako se nadaju da će duh saradnje koji je omogućio izbore u Mostaru voditi do ključnih reformi koje će jačati demokratiju, povjerenje građana u institucije i omogućiti napredak na putu euroatlantskih integracija Bosne i Hercegovine. Grupa državnih zastupnika tražila je na današnjoj sjednici parlamenta da se na dnevni red uvrsti izjašnjavanje o nepovjerenju Vijeću ministara, no predsjedavajuća doma Borjana Krišto rekla je da će se o tome govoriti na narednoj sjednici s obzirom na to kako je prijedlog dostavljen. Na sjednici zastupničkog doma otvorene su i teme amandmana SDP-a BiH na državni ustav i novog aranžmana sa MMF-om. Sjednicu je pratila Azira Hrustemović.
No, na sjednici je otvoreno pitanje pisma namjere Bosne i Hercegovine prema Međunarodnom monetarnom fondu. Da li to pismo namjere treba biti poznato javnosti i da li treba biti poznato zastupnicima u parlamentu? Zastupnik Nenad Nešić je tražio od ministra financija da parlament dobije to pismo namjere da bi se parlament upoznao s tim, no on je kazao da, zapravo odgovorio mu je da ono još uvijek nije spremno, da je sjednica Fiskalnog vijeća Bosne i Hercegovine prekinuta, da će biti nastavljena u petak i da se nada da će biti sve dogovoreno, jer kako je kazao, on neće ništa potpisati ako ne bude sve dogovoreno. Jer kako je rekao, ne želi biti dio cirkusa kao prethodnog puta kada se sklapao prethodni aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Zastupnik Nenad Nešić je tražio da ovo pitanje bude uvršteno i kao tačka dnevnog reda na sjednicu, međutim, s obzirom na prilično nejasnu formu kako je to tražio, to nije uvršteno na sjednicu, no poslušajmo izjave. Da li u tom pismu namjere stoje dalji prenos ovlaštenja sa nivoa Republike Srpske na nivo BiH, i mogu da vam kažem da ću već sutra imati podrobnije informacije. Nemam, i to sam rekao juče, nemam zamjerki, ne mogu vam poslati pismo namjere jer su pregovori u tijeku. Juče je prekinuto Fiskalno vijeće u 18 sati i njegov nastavak će biti u petak u popodnevnim satima. Kada je riječ o amandmanima na Ustav Bosne i Hercegovine, naime, riječ je o amandmanima na Ustav koji su javnosti odranije poznati pod nazivom Aprilski paket. Predlagač je SDP. Ustavno-pravna komisija je dala negativno mišljenje o ovom prijedlogu amandmana. Predlagač je pozvao zastupnike da odbiju to mišljenje komisije kako bi se moglo razgovarati o suštini samog zakona. Podsjetio je da je za takav zakon, kako je rekao, glasao i predsjednik SNSD-a, a zastupnici SNSD-a su rekli da je komisija dala upravo onakvo mišljenje kako je trebala da da, te da su ti amandmani neprihvatljivi. Međutim, zastupnici su kasnije pri glasanju o tačkama dnevnog reda mišljenje komisije nisu prihvaćeni, pa su ovi prijedlozi amandmana ponovo vraćeni istoj komisiji na ponovno izjašnjavanje. Poslušajmo izjave. Zar nije paradoks da amandmani na Ustav nisu ustavni? Nemaju ustavni osnov. Dakle, to je jedna politička nebuloza i ja razumijem kako je došlo do nje. Kada neko ima pravo da nešto evaluira, pa onda shvati da nešto nije kako treba ili se suoči sa stvarnim uzrocima problema ovdje, onda ste naravno, ako ste ozbiljni, od nekih stavova odustanete, nadogradite, izradite drugačije i to je sve dozvoljeno. A kada je riječ o ukidanju jubilarnih nagrada političarima, nije bilo entitetske većine za hitnost dva zakona kojima bi te nagrade bile i ukinute. Vlada Republike Srpske utvrdila je budžet za narednu godinu koji je za 159 miliona maraka veći u odnosu na nedavno usvojeni drugi rebalans. Za vraćanje dugova po osnovu kredita u narednoj godini biće izdvojeno 190 miliona maraka više nego u ovoj godini, a zbog rasta penzija treba će se izdvojiti dodatnih 40 miliona, pojasnila je ministrica financija Republike Srpske Zora Vidović. U Vladi Republike Srpske ističu da će naredna godina biti u znaku saniranja negativnih posljedica pandemije. Nastavit će se sa reformama, ali i zaduživanjem. Dugoročno zaduženje u ovoj godini iznosi 845 miliona maraka i tolika odluka bi se trebala donijeti na Skupštini za dugoročno zaduženje. U 2020. godini je to bilo 710 miliona, znači povećanje za 135 miliona. Republika Srpska neće prihvatiti aranžman sa MMF-om od 1,5 milijardi maraka, istakla je Vidović, ukoliko bude i jedan zahtjev za prenos nadležnosti. Dodala je da za sada postoje tri takva zahtjeva, oko kojih se treba postići saglasnost do nove sjednice Fiskalnog savjeta, zakazane za petak. Ako Međunarodni monetarni fond ne prihvati naše primjedbe i naš prijedlog kako se to na drugi način može riješiti, a da ne prenose se nadležnosti, jer tu ima stvari koje nisu u skladu sa zakonom, koje vrijede u Bosni i Hercegovini i koje vrijede u Republici Srpskoj, mi aranžman nećemo moći prihvatiti.
Vlada Republike Srpske imenovala je za VD direktora inspektorata Milovana Krču iz SNSD-a. Zbog ovog imenovanja ministar industrije i energetike Petar Đokić i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Duško Milinović napustili su sjednicu vlade nezadovoljni jer ta pozicija u skladu sa ranijim stranačkim dogovorima pripada Đokićevoj socijalističkoj partiji. Do kraja Dnevnika 3 pogledajte i ove sadržaje. Udruženje iz Republike Srpske traži reformu Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Naredne sedmice konačni stav energetske zajednice o bloku 7 termoelektrane Tuzla. Sveučilište u Mostaru obilježava 43 godine postojanja. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 59 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je najmanje 1297 novozaraženih. Iz Ministarstva civilnih poslova BiH su saopštili da je naša zemlja pozvana da iskaže potrebe za vakcinom protiv COVID-19 u okviru Evropskog mehanizma nabavke. Ovim pozivom, pored COVAX mehanizma, Bosni i Hercegovini se otvara mogućnost da bude dio i Evropskog mehanizma nabavke, što je glavni i jedini preduslov maksimalne sigurnosti u procesu nabavke vakcina. U Srbiji su još 54 osobe preminule od posljedica zaraze koronavirusom. Zaraženo je više od 7800 osoba. Premijerka Ana Brnabić je rekla da tamošnji krizni štab razmatra uvođenje obaveznog PCR testa za sve koji ulaze u Srbiju. Hrvatska u posljednja 24 sata bilježi više od 4500 novozaraženih. Preminulo je 69 osoba. Nadležni u Hrvatskoj pripremaju novi set mjera za trgovinsku djelatnost koje će biti na snazi od 12. decembra do 10. januara. Najavljeno je i masovno testiranje u velikim kompanijama. Poljska i Mađarska su preliminarno prihvatile prijedlog Njemačke koja predsjedava Vijećem Evropske unije za budžet Evropskog bloka i sada se čeka odobrenje Nizozemske i drugih skeptičnih zemalja članica. Varšava i Budimpešta blokiraju usvajanje budžeta i paketa za oporavak od pandemije u iznosu od 1,8 biliona eura jer se protive klauzuli koja povezuje novčana sredstva sa vladavinom prava. O tom pitanju će se razgovarati na dvodnevnom samitu Evropskog vijeća koji počinje sutra. Jednostavno želimo da Evropska unija i dalje bude unija slobodnih nacija i ravnopravnih država. Vjerujem da bi pregovori koji su u toku trebali ići u tom smjeru. To bi se trebalo odraziti i na sporazum koji će u konačnici biti zaključen i koji će biti rješenje za težak ekonomski problem sa kojim će se EU sigurno suočiti u bliskoj budućnosti. Njime ćemo stvoriti mehanizme koji će financijski pomoći u prevazilaženju krize. Britanski premijer Boris Johnson sastao se u Briselu sa predsjednicom Europske komisije Ursulom von der Leyen u pokušaju da se deblokiraju pregovori o budućim odnosima Velike Britanije i Europske unije. Glavne prepreke za postizanje dogovora o Brexitu su tri teme: ribolov, uslovi poštene konkurencije i budući mehanizmi rješavanja sporova. Sastanak dolazi samo tri sedmice prije okončanja prijelaznog perioda nakon kojeg će Velika Britanija i definitivno napustiti jedinstveno tržište Europske unije i carinsku uniju. Ukoliko ne dođe do sporazuma, strahuje se da će od 1. januara biti uvedene carine i druge prepreke, što bi ostavilo velike posljedice na britansku, ali i na evropsku ekonomiju. Održano je saslušanje predstavnika Bosne i Hercegovine o sporu koji se odnosi na projekat bloka 7 termoelektrane Tuzla. U energetskoj zajednici tvrde da je ovaj projekat dobio nedozvoljenu državnu pomoć, zbog čega je i pokrenut spor, a konačni stav energetske zajednice biće poznat naredne sedmice. Upućeni tvrde riječ je o borbi ko će upravljati izvorima i tržištem električne energije. Poznato je Bosna i Hercegovina ima svoje izvore energije, termoelektrane. Blok 7 značio bi dio puta, i to od zemlje koja je zavisna od uglja, ka zemlji koja svoju električnu energiju proizvodi iz obnovljivih izvora energije. Jasno je, taj put je težak i dalek. Zbog toga je blok 7 vrlo važan da se obezbijedi jedan tranzicijski period u kome ćemo podmiriti vlastite potrebe električnom energijom i paralelno s tim i isključivo raditi na razvoju obnovljivih izvora
energije. Mi smo sada kao kompanija u fazi da završavamo jedan vjetropark kao obnovljivi izvor energije. Na početku smo izgradnje drugoga i priveli smo sve aktivnosti koje su potrebne do dobivanja građevinske dozvole do kraja. Radi se i na izgradnji solarnih elektrana, ali ipak samo 20% električne energije, bar u Federaciji BiH, proizvodi se iz obnovljivih izvora energije, dok dvije termoelektrane proizvode 80% električne energije. Iz energetske zajednice kažu za sada sankcija nema, ali ostaju pri stavu. Izdata garancija Federaciji je državna pomoć, iako je Savjet za državnu pomoć Bosne i Hercegovine rekao da nije. Mi insistiramo da Savjet za državnu pomoć ponovo procjeni tu izdatu garanciju sa aspekta državne pomoći i ako bi to sad bila proglašena kao nedozvoljena državna pomoć, onda naravno je Elektroprivreda BiH ima problem. Ovakvim agresivnim, neprincipijelnim i neosnovanim nastupom energetske zajednice jednostavno smo dovedeni do zida i bude li se nastavilo ići ovim putem, Bosna i Hercegovina će morati tražiti zaštitu svojih prava. Ipak ovi problemi neće imati reperkusije na početak izgradnje bloka 7. Kineski investitori početkom naredne godine preuzimaju gradilište. Uz to moramo se okrenuti izgradnji jeftinih obnovljivih izvora energije. Pred nama su godine, a uvjeravaju nas da novac imamo, kako vlastitog, tako i iz grant sredstava. Reforma Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine i izlazak Međunarodne komisije za nestale osobe iz upravljačke strukture ovog instituta preduslov su za ubrzanje procesa traženja nestalih, zaključeno je večeras na skupu u Istočnom Sarajevu o potrebi ubrzanja traženja nestalih. Ministar za ljudska prava i izbjeglice BiH Miloš Lučić najavio je aktivnosti na izradi novog zakona o nestalima u Bosni i Hercegovini. Vijeću ministara će, kaže, biti dostavljena informacija da je član kolegija direktora instituta Amor Mašović stekao uslove za penzionisanje te da će zatražiti da njegovo mjesto bude imenovana nova osoba. Ono što ja mogu u narednom periodu, šta smo dogovorili, jeste da ću imenovati radnu grupu koja će raditi na izradu novog zakona o nestalim osobama. To ćemo na radnoj grupi dogovoriti koji je najbolji put i koje je najbolje rješenje kako bi mogli što bolje ucrtati, što efektivnije uraditi ovaj zakon. Protestnom vožnjom aktivisti i udruženja građana, jer nas se tiče i sjevernih prigradskih mostarskih naselja, skrenuli su pažnju na neriješene probleme regionalne deponije na Uborku i činjenicu da je prošla godina od policijske deblokade deponije. Građani su 6 dana blokirali deponiju koju su istekle dozvole za rad kako bi ukazali da se na Uborku nelegalno odlaže otpad. Udruženje je nastavilo pravnu borbu te su predali krivične prijave protiv odgovornih koji su odobrili akciju policije i onih koji su dopustili nastavak odlaganja otpada na deponiji kojoj su istekle sve dozvole. Sveučilište u Mostaru obilježava 43 godine postojanja. Do 16. decembra održava se manifestacija Dani sveučilišta. U okviru manifestacije predstavljena je sveučilišna televizija, prva takva u Bosni i Hercegovini. Također je postavljen i prvi u BiH smart kampus koji broji slobodna parking mjesta, osobe i životinje na prostoru sveučilišta, prepoznaje registracijske oznake i detektuje vozila. U okviru Dana sveučilišta okupit će se rektori iz naše zemlje i susjedne Hrvatske. U četvrtak ćemo otvoriti i tiskaru, digitalnu tiskaru koja će biti na usluzi našim profesorima, tiskati sva naša izdanja. Samo 17 časopisa izdaje sveučilište u Mostaru. Otvorit ćemo, čini mi se da smo i tu prvi, da smo lideri, sveučilišnu galeriju. Sveučilišna galerija ima zadaću potaknuti umjetnost na sveučilištu u Mostaru u skladu s planovima naše likovne akademije. Dječja, omladinska i lutkarska scena Bosanskog narodnog pozorišta Zenica okončala je pripreme za premijernu izvedbu predstave Most,
koju su rediteljski postavili Miroljub Mijatović i Ermina Nišić. Premijera je predviđena za nedjelju 13. decembra i dio je programskih sadržaja 6. internacionalnog festivala edukativnog teatra 2020. Predstave Mostu, u kojoj glavne likove tumače mladi, govori o svemu onome što muči ovu kategoriju društva, njihovim strahovima i očekivanjima, ali i o predrasudama sa kojima se svakodnevno susreću. Dok se u vanjskom svijetu, tačnije izvan pozorišta, dešavala sva ta pandemija i sva ta uzbuđenost i neznanje zapravo šta nam se dešava, ovo je bilo kao bijeg od stvarnosti. Dođemo na probu i tu pripremamo nešto što je iskreno i ne razmišljamo o tim problemima koji nas čekaju vani. Oni baveći se glumom pokušavaju neprestano boriti se sa onim što ih ograničava, što ih sputava, nastoje raditi na svojoj izvrsnosti i mislim da ovaj put su napravili, da smo zajedno napravili, ali oni će izaći na scenu, jednu jako dobru predstavu. Toliko u Dnevniku 3, hvala na pažnji, za kraj još jednom vijesti dana. U Sarajevu uhapšeno više osoba, među njima i predsjednik Federalne komisije za vrijednosne papire. Hapšenja i u Unsko-sanskom kantonu zbog krijumčarenja migranata i kriminala. Još 59 preminulih i 1297 novozaraženih koronavirusom u našoj zemlji. Poljska i Mađarska postigle dogovor s Njemačkom o budžetu Evropske unije.